Marie-Jeanne. Koji se predstavlja sa pesmom Marko Kraljević poznaje očinu sadrivu. Thank you.
druga Tita u Crnoj Gori. Nastupa Radoš Palija.
S obzirom, poštovani posjetioci, da ima primjedbi zašto ne najavljujemo koji je uskladno, dakle, moram vam reći da su svi ovdje prisutni iz jednog sveta, iz sveta Kursala. A došli su na festival poezije i narodnih uslova Jugoslavije, zato što izuzetno cene svete tradicije svog naroda, što poštuju ovaj predni instrument i što vole epsku narodnu poeziju, pa je onda sasvim svejedno ko je iz kojeg mesta i koja je čija mesta. Četvrti finalista je Savo Pontić, koji se predstavlja sa Otom Pontić Hasanagljice.
Čućete sada odlomak iz pesme Neginja Milena o Radoju Pontiću. Nastupa Božidar Đukić. Oh, you're right.
šesti finalista je Čedomir Pavić. Nastupa sa odlomkom iz pesme Tri sedara. Čedomir Pavić. Thank you.
bio je to Čedomir Čavić, a sledeći polufinalista i finalista nastupa sa odlomkom iz pesme Balkanski ratovi. To je Kosta Plakalović. Thank you.
i odlomak iz pesme Kosovska djevojka. Thank you.
Sledeći je Rajko Žižić. Nastupa sa pesmom Pobedija Hasan Bega Mekića. Rajko Žižić. Oh!
Thank you.
Antoniju Polkiću. Nastupa Đorđije Koprivica. Thank you.
kvalitet uzlanja i način i kvalitet pevanja. Daje se jedinstven broj bodova od 10 do 50. S obzirom da u ovoj godini slavimo dva veka od rođenja oca srpske pismenosti, Vuka Stepanovića Karadžića, svaki uzlak koji u finalnom delu festivala nastupi sa neko od pesama iz Vukove zbirke, dobija dodatnih 5 poena. Čuli smo 11 finalista, vreme odmiče, pa predlažem i jednu malu pauzu od 10 minuta. Desetak pa i više minuta je već isteklo, mi smo spremni i verovatno nestrpljivi, a i finalisti takođe spremni, pa da nastavimo završni deo 11. festivala Narodnog guslara Jugoslavije. Sljedeći finalista je Đuro Krsmanović, koji nastupa sa odlomkom iz pesme Suđenje Serdaru Šćepanu. Đuro Krsmanović.
pesme Krvavi Božić na Vojkovcu 1915. i Guslar Mileta Pantović. Thank you.
Radosa Vojinović. Nastupa sa odlomkom iz pesme Ženidba Dušanova. Thank you.
Thank you.
Thank you.
Vučijem domu, a nastupa Stojan Šipčić.
18. finalista je Slavko Jerbić, a predstavlja se sa odlomkom iz pesme Svadba u Goliji.
Evo sada i odlomka iz pesme Smrtnica Rovina, a nastupa Živko Miletić. Thank you.
Šepić, poklonak iz pesme Stara Crna Gora. Thank you.
I pomogli održavanja ove manifestacije.